Pratite najnovije vijesti iz Crne Gore i svijeta. Šestorica Talibana koji su napali zgradu afganistanskog parlamenta u Kabulu su ubijeni, saopštila je policija 2 sata nakon što su poslanici bili primorani da napuste zgradu nakon velike eksplozije i pucnjave. Projekti u okviru ruta 1, 2 i 4, granica sa Hrvatskom, granica sa Albanijom odnosno primorska varijanta Jadransko-jonskog autoputa, pruga koja povezuje Podgoricu i Tiranu, luka Bar, Podgorica, granice sa Republikom Srbijom koji se odnose na putnu i željezničku infrastrukturu apsolutni su prioritet u narednom periodu, kazao je ministar saobraćaja i pomorstva Ivan. Vrhovni državni tužilac Ivica Stanković kao predsjedavajući sazvao je za sutra sjednicu tužilačkog savjeta na kojoj će biti obavljen intervju sa kandidatima koji su se prijavili na javni oglas sa glavnog specijalnog tužioca u specijalnom državnom tužilaštvu. Transparentnost i javnost rada organa lokalne samouprave ključni je preduslov u izgradnji povjerenja građana u rad javnih službi i pouzdana brana od rizika pojave korupcije u društvu, poručio je generalni sekretar zajednice opština Crne Gore ZOCG Refik Bojačić. Iseljenici porijeklom iz Crne Gore uspješno su okončali ovogodišnju školu crnogorskog jezika u Rosariju u argentinskoj provinciji Santa Fe. Slovačka će nastaviti snažno da podržava Crnu Goru na putu integracija kroz široki spektar konkretnih aktivnosti u alijansi EU i pomoć u reformama, posebno kada se radi o agendi obaveza u neposrednom periodu, kazao je potpredsjednik vlade i ministar vanjskih i europskih poslova Slovačke Miroslav Lajčak. Predsjednik Turske Recep Tayyip Erdogan upozorio je na nestabilnost među susjednim zemljama i domaćim političkim partijama, poručio da moraju brzo oformiti vladajuću koaliciju ili će biti suočene sa mogućnošću novih izbora. Predstavnici obje sindikalne organizacije rudnika boksita odazvaće se pozivu na pregovore sa nadležnima koji su zakazani za danas u Podgorici. Ministar saobraćaja i pomorstva Ivan Brajović učestvovaće na ministarskom sastanku o povezanosti Zapadnog Balkana koji danas počinje u Rigi u Letoniji. Južnokorejsko ministarstvo zdravlja saopštilo je danas da su još 2 osobe umrle od bliskoistočnog respiratornog sindroma MERS, čime je ukupan broj žrtava u novoj epidemiji dostigao 27. Ministar održivog razvoja i turizma Branimir Gozdenović otvorio je sinoć rekonstruisani hotel Magnolija sa 4 zvjezdice na istoimenom gradskom trgu. Opširnije na portalu www.crna.gore.me.